Kako bi se omogućilo nesmetano funkcionisanje lokalne samouprave, ali redovno finansiranje u prvim mesecima naredne godine do formiranja novog skupštinskog saziva i usvajanja kompletnog budžeta, članovi privremenog organa opštine Požega usvojili su danas odluku o privremenom finansiranju budžeta opštine za prva tri meseca naredne godine, ujedno je najvažniju temu novog zasedanja. Privremeni organ kao organ ne može usvojiti budžet, kompletan budžet za 2024. godinu, ali je prema uputstvima Ministarstva financija u skladu sa zakonom donela odluku o usvajanju privremenog budžeta od januara do marta meseca, a kompletan budžet, celokupan budžet za 2024. godinu bit će usvojen na prvoj skupštini nakon novog saziva, nakon formiranja nove skupštine u opštini Požega. U privremenom budžetu za 2024. godinu postoje samo one najosnovnije stvari kako bi lokalna samouprava funkcionisala u 2024. godinu, a sve one najznačajnije stvari što najviše interesuje i što je najbitnije građanima opštine, pričamo o kapitalnim investicijama, će biti ugrađene u budžet koji će se, kažem, usvajati na prvoj skupštini nakon sazivanja nove skupštine opštine Požega. Prema rečima predsednika privremenog organa, kroz nešto više od mesec dana očekuje se i konstituisanje lokalne skupštine, a nakon toga i redovno usvajanje budžeta. Sada u subotu imaju ponavljanja na jednom biračkom mestu u mesnoj zajednici Lopaš. Odmah nakon tog ponavljanja, čim izborna komisija proglasi, da kažemo, kompletne izborne rezultate, imamo rok od mesec dana da konstituišemo novi saziv Skupštine opštine Požega, znači to se radi ili krajem januara ili početkom februara. Na dnevnom redu današnje sednice našlo se i rešenje o raspoređivanju sredstava iz tekuće budžetske rezerve planirane odlukom o budžetu za 2023. godinu, kojim se sredstva u iznosu od 421.000 dinara odobravaju u mesnoj zajednici Bakionica na ime nedostajućih sredstava za plaćanje radova na sanaciji nekategorisanih puteva. Naredna sednica privremenog organa opštine Požega planirana je za petak 29. decembar.